zadovoljstvo danas svih nas ovdje prisutnih što smo uspjeli da realizujemo jednu značajnu investiciju finansiranu iz sredstava opštine Bar, a upućene kao donacija opšte bolnici u Baru na inicijativu menadžmenta. Ta inicijativa je, sada već možemo reći, stara više od 5 godina i u prethodnom periodu sa nivoa menadžmenta Barske bolnice je izrađena projektna dokumentacija, dok je opština Bar finansirala realizaciju ovog projekta. Ukupna vrijednost je negdje oko 198.000 eura sa PDV-om. Izvođač radova izabran nakon trećeg tenderskog postupka, s obzirom da smo još u julu mjesecu 2023. godine pokrenuli proceduru za izbor najpovoljnijeg ponuđača, međutim nismo bili u prilici da izaberemo izvođača radova. Zahvalnosti barskoj kompaniji Bajrović, koja je vrlo uspješno realizovala ovaj projekat, koji doprinosi ne samo kvalitetu zdravstvene usluge koja se ovdje pruža, već rešava onu jednu problematiku sa kojom su se susretali ne samo pacijenti, već i medicinsko i nemedicinsko osoblje Barske bolnice. Upravo na ovom mjestu je postao jedan neuređen prostor i ono što je jako značajno istaći, a to je da su stvoreni jasni i kvalitetni preduslovi za sve one korisnike hemodijalize. Upravo to odjeljenje se nalazi u neposrednoj blizini ovog parking prostora, i ne samo parking prostora, već i nasrešnice i svih onih sadržaja koji pružaju sada već jedan kvalitetni servis Barske bolnice, ne samo pacijentima sa područja Barske i Ulcinjske opštine, već i jako velikom broju turista koji upravo biraju Bar kao destinaciju za boravak tokom ljetnih mjeseci, upravo zbog mogućnosti da mogu da dobiju kvalitetnu dijalizu ovdje u Barskoj bolnici. Sa ovim i sličnim projektima ćemo nastaviti u narednom periodu. Podsjećanja radi, mi smo se na početku ove godine jasno opredijelili da sa nivoa opštine Bar iz lokalnog budžeta želimo da opredijelimo blizu 2 miliona eura kao doprinos poboljšanju uslova boravka djece u školskim institucijama, odnosno obrazovnim institucijama, a sa druge strane da želimo da izdvojimo i značajna sredstva za unapređenje svih onih uslova u zdravstvenim institucijama. Najavljujem da ćemo u narednim danima raspisati i tender za nabavku digitalnog mamografa kao također doprinos, odnosno donacije opštine Barskoj bolnici, i to će biti smjernica kako i u narednom periodu želimo da u saradnji sa institucijama sa područja Barske opštine, iako to nije naša izvorna nadležnost, rešavamo ono što jesu izazovi sa kojima se oni kao pružaoci usluga sreću, ali dominantno korisnici, to jeste pacijenti koji su izloženi određenim izazovima u prethodnom periodu. Danas završavamo sa svim tim problemima i šaljemo jasnu poruku da smo posvećeni svim onim izazovima sa kojima se susreću naši sugrađani u svakodnevnom životu.